John Doe i 18. zadatak sa probnog prijemnog ispita elektrotehničkog fakulteta 2020. godine. Dat je pravilan tetraedar čija je ivica dužine A. Ja ću pokušati da nacrtam pristojnu sliku na osnovu koje bi rešavanje ovog zadatka bilo što jednostavnije. Dakle, neka je ovo osnova pravilnog tetraedra, podnožje visine je recimo ova tačka, i kako je u pitanju pravilan tetraedar, znamo da su sve ivice jednake, i evo ga, jedan pravilni tetraedar, samo da ne pokvarimo sada sliku. Tako. Traži nam se površina trougla koji je dobijen kao presek datog tetraedra i ravni koja sadrži jednu ivicu tetraedra, recimo da sadrži ovu ivicu tetraedra, taj presek, a naspravno ivicu deli u odnosu 2 naprema 1. Da vidimo gde će biti lepša slika. Recimo, ovo je neka tačka, tako da je ova dužina 2x, a ova dužina je x. Dakle, traži nam se površina ovog trougla. Očigledno je ovaj trougao jednakokraki. Ja ću ga nacrtati ovde sa strane. Dakle, ajte prvo da obeležimo temena. Dakle, tačka A, B, C, D i neka je ovo tačka M. Dakle, ovaj presek je trougao ACM i ovaj trougao je sigurno jednakokraki. Dakle, ACM, gde je AC dužine A. A, AM, neka bude dužine B, B ne znamo, dakle, ova ovde dužina je B. Zašto je sigurno jednakokraki? Pa, sve bočne strane su jednakostranični trouglovi. Kako je MB zajednička stranica iza trougao BMC i za trougao ABM, može se dokazati da su ta dva trougla podudarna, odakle će slediti da je AM jednako MC. Neću to dokazivati, pozvaću se na očiglednost. Jedino što sad treba izračunati dužinu kraka ovog jednakokrakog trougla, za to će nam poslužiti ovaj jednakostraničan trougao. Nacrtaću, dakle, bočnu stranu ABD. Ovo je ABD. I poznato je da je tačka M takva, ovo je tačka M, takva da je MB jedna trećina zapravo BD, a to znači da je njena dužina A trećina. AB je dužine A, a ugao kod B, pošto je ABD jednakokraki trougao, je 60 stepeni, odnosno pi trećina. AM je jednako B. Na osnovu kosinusne teoreme, iz ovog trougla moguće je izračunati dužinu stranice B. Pa ćemo imati da je B na kvadrat jednako A na kvadrat plus A trećina na kvadrat minus 2 puta A puta A trećina puta kosinus 60 stepeni. Dakle, B na kvadrat kosinus 60 stepeni je
naravno jedna polovina, pa se ova dvojka može skratiti sa ovom dvojkom, te dobijemo da je b na kvadrat zapravo jednako a na kvadrat plus a na kvadrat devetina minus a na kvadrat trećina. Ovo ćemo svesti na zajednički imenilac koji je 9, pa dobijemo 9a na kvadrat plus a na kvadrat i minus 3a na kvadrat, što nam konačno daje da je b na kvadrat jednako 10 minus 3, 7a na kvadrat kroz 9. Dakle, izračunali smo b na kvadrat, ja namjerno neću računati b, budući da nam b nije ni neophodno, vidjet ćete kako i zašto. Dakle, traži nam se površina trougla ACM, spustit ćemo visinu iz tačke M na osnovicu A, pa ćemo na osnovu Pitagorine teoreme za ovaj pravougli trougao izračunati visinu H. Dakle, sada posmatramo trougao, m, neka ovo podnožje bude n. Dakle, trougao ANM, Pitagorina teorema za ovaj trougao, je h na kvadrat jednako b na kvadrat minus a pola na kvadrat. B na kvadrat je 7, a na kvadrat devetina, minus a na kvadrat četvrtina, pa kada svedemo na zajednički imenilac, zajednički imenilac je 36, dobit ćemo da je to jednako 28 a na kvadrat minus 9 a na kvadrat. Dakle, h na kvadrat je 19 a na kvadrat kroz 36, odakle sledi da je samo h jednako a korena iz 19 kroz 6. Markirat ćemo i ovo H. I sada je konačno površina trougla ACM jednaka jedna polovina puta A puta H. Kada zamenimo ove vrednosti, to je jedna polovina puta a puta a koren iz 19 kroz 6, odnosno površina trougla ACM je a na kvadrat korena iz 19 kroz 12. Obeležimo naše rešenje, što znači da je naš konačan odgovor na pitanje zadatka pod C, a na kvadrat korena iz 19 kroz 12. Hvala na pažnji i pozdrav!